Plivači Spartak Prozivke osvojili su 12 medalja na ovogodišnjem letnjem prvenstvu Srbije za juniore i u apsolutnoj kategoriji koja je održana u Sportskom centru Novi Beograd. Na ovom šampionatu učestvovalo je oko 350 plivača i plivačica iz 45 domaćih klubova, a boje Spartak Prozivke branilo je 6 takmičara. Od njih najuspešniji je bio Novak Savić koji u kategoriji juniora uzrasta od 15 do 16 godina osvojio 2 srebrna odličja i 3 bronze. Njegov klubski kolega Balaš Varkar stigao je na cilj prvi u disciplini 50 metara prsno i sa novim ličnim rekordom okitio se zlatnom medaljom. Boris Fermanović uspeo je da izbori 2 bronze, a u apsolutnoj kategoriji Mina Mastilović našla se na pobedničkom postolju u disciplini 100 metara slobodnim stilom, a osvojila je i 2 druga mesta. Sekulu Sekuloviću pripalo je srebro u disciplini 100 metara leđno, dok je Bojan Udicki bio četvrti, ali sa postavljenim novim ličnim rekordom u disciplini 50 metara delfin. U ekipnom plasmanu u apsolutnoj konkurenciji plivački klub Spartak Prozivka takmičenje je završio na 7. mestu.